Ova priča počinje na otoku Lubanja. Vidimo Konga. Kong živi i dalje na otoku Lubanja, ali sad živi u nekakvoj umjetnoj tvorevini, nekakvoj kupoli. S njim je i Gia, djevojčica koju je Kong spasio kad je bila mala. No, tog dana nešto se čudno događa. Kong nije miran kao inače. On čupa cijelo deblo i baca ga u nebo, to jest umjetno nebo koje podržava tu kupolu. Znanstvenica Elaine Andrews je svjesna da ta umjetna okolina ne može biti zadovoljavajuća za Konga, ali je isto tako svjesna da bi Kong izvan te okoline brzo bio ubijen. Sad upoznajemo i Bernija. Bernija je inženjer koji je svoj život posvetio otkrivanju istine o Titanima i sve zapisuje u svojim podcastima. On već 5 godina radi u firmi koja se zove Apex Cybernetics, pokušava saznati što je više moguće o Titanima. Jednog dana dobio je priliku da kopira tajne podatke. I dok on kopira tajne podatke, uključuje se alarm i zaposlenici firme vide da se firmi približava nekako razjareno stvorenje. Svi se evakuiraju, no Bernie skupa s vojnicima kreće na suprotnu stranu da vidi tko to napada. Dok Bernie pokušava saznati što ih to napada, cijelim kompleksom počinju odjekivati eksplozije. Te Bernie ugleda Godzilla kako uništava cijeli objekt, a najzanimljivija je stvar da čudovište zapravo uopće nema razloga da ih napada. A zanimljivo je i to da je Godzilla uništio samo znanstveni kompleks, a sve ostalo okolo je ostalo neoštećeno. U daljem dijelu ove priče upoznajemo Madison Russell, ona je kći znanstvenice Amy Russell, a nje se sjećamo sigurno iz filma Godzilla 2. Ona na TV-u gleda vijesti i sluša o tome što se dogodilo, a nakon toga sluša i podcast koji je napravio Bernie, gdje detaljno opisuje što se sve dogodilo tijekom napada. Nakon toga odlazi od svog oca, kojim govori da je jedino razumno objašnjenje zašto je Godzilla napala kamp to da se unutra nalazi još neki titan kojeg je Godzilla htjela osloboditi, no njen otac Mark Russell o tome ne želi ni čuti. Te iste noći, Nathana Linda, koji je profesor znanosti na sveučilištu Denham, posjećuje Walter Simmons, a on je vlasnik one firme koju je Godzilla napala. Dolazi do Nathana kako bi ga nagovorio da pođe u misiju, potraga za šupljom zemljom. Zašto baš Nathana? Pa Nathan je već napisao knjigu o toj temi. Prema toj knjizi, šuplja zemlja je rodno mjesto svih tih titana koji su sad izašli van i on želi otići van i istražiti to. Čak su napravili prevozna sredstva koja mogu izdržati pritisak utrobe, ali potreban je netko tko će voditi tim. Prema teoriji genetske memorije, svi titani se zapravo znaju vratiti na mjesto s kojeg potječu, pa imaju ideju, ajmo slijediti titane, pa ćemo nekako doći u šuplju zemlju. Nathan prihvaća zadatak, te odlazi kod Elaine Andrews. Od nje traži da mu pomogne da odvedu Konga na mjesto s kojeg potječe. Kažu da su pronašli na Antarktici mjesto, to jest rupu koja vodi u šuplju zemlju, i da Konga treba nekako odvesti tamo. Nathan smatra da će tako Konga vratiti na mjesto gdje pripada, a i spasit će zemlju od daljnjih Godzillinih napada. Elaine pristane jer smatra da je to bolja opcija za Konga nego da ga drže i dalje u umjetnom staništu. Nathan se oduševi i odmah organizira ekspediciju s velikim brodom, vode Konga okovanog na Antarktiku pod velikom dozom narkotika. Na otvorenom moru na brod dolazi Maya Simmons, ona je kći Voltera Simmonsa, te se predstavlja kao predstavnik tvrtke. Nathan ih obavještava da imaju još otprilike 48 sati plovidbe do Antarktike. Na brodu je Elaine zabrinuta zbog mogućeg napada Godzile. Ona kaže da titani imaju sposobnost osjetiti prijetnju, te da Godzilla zapravo može osjetiti da oni prevoze Konga. Predci titana su se već gadno borili u prošlosti i ako Godzilla otkrije Konga, sigurno će doći do borbe. U međuvremenu, Gia, gluha djevojčica koja prijateljuje s Kongom, osjeća nešto čudno, izlazi van iz svoje kabine i odlazi do Konga, koji je budan i vrlo nervozan. Ona ga ipak nekako usmije smiriti, te uvjeri Elaine da je Kong tužan i nervozan, jer ne vjeruje da ga ljudi žele vratiti u njegovu postojbinu. Elaine tada otkrije da Gia zapravo cijelo vrijeme uspjeva komunicirati s Kongom znakovim jezikom, nešto što ona nije uspjela čak 10 godina. Dakle, do Konga odvede na Antarktiku, Madison, zajedno sa svojim prijateljem Joshom, kreću u potragu za tajanstvenim čovjekom koji radi podcast o Titanima. Iako Bernie već 5 godina radi podcast, on nikad nije otkrio svoj tajni identitet. Djevojka mu namjerava pomoći, razotkriti tvrtku i otkriti pravi razlog zašto je Godzilla napala ono postrojenje. Nakon što podmite vlasnika trgovine, njih dvoje dobiju adresu tipa koji bi mogao voditi podcast, te dođu do podruma u kojem živi Bernie.
Pokucaju na vrata, Bernie pita, ko je, a ona kaže da je kći, Rasilova, na šta Bernie otvori vrata i odvede ih u kafić i odmah poče pričati o svemu, o pravoj istini koja se događa. Bernie im kaže da je u firmu koja se usput rečeno zove Apex bio dovožen nekakav sumnjivi teret pa je Godzilla sigurno nešto osjetila. Njih troje odluče provaliti i potražiti nove tragove. Kasnije te noći, Gia, ona gluha djevojka na brodu kojim prevoze Konga, osjeća da nešto nije u redu. Trči po brodu, traži Elaine, ali ne može je pronaći. Oglasi se alarm, posada postaje očajna, no Gia pronalazi Elaine i kaže joj, približava se Godzilla, moramo osloboditi Konga. Kong već ludi, pokušava skinuti svoje lance, no lanci su mu prečvrsti, a i prima i sedative. Nathan mu ne želi skinuti lanci jer se boji da će Kong pobjeći. S broda bombardiraju biće koje se približava, no bez uspjeha. Godzilla se podvlači pod brod, prepolovljava ga, a onda repom zdrobi avione. Kong i dalje luduje, pokušava skinuti lance, no bez uspjeha. Godzilla se približava, zavlači se ispod broda na kojem se nalazi Kong, te ga prevrće. Čini se da će se i Kong i cijela posada broda utopiti, no u zadnjem trenutku Nathan uspjeva dohvatiti polugu i osloboditi Konga iz lanaca. Godzilla se približava, no Kong je oslobođen i zvizne ga šakom u glavu, a u idućem trenutku uspije vratiti brod na pravu stranu i tako spasiti cijelu posadu. Nakon toga skida i ovratnik kroz kojeg su mu davali sedative i kreće borba. Kong koristi avione s nosača aviona kao kamenčiće te napada Godzilla, udara ga šakom u glavu, no Godzilla uzvraća i udara Konga te da ga baca u vodu. Godzilla koristi svoj atomski dah kako bi uništio Konga, no Kong predosjeća opasnost i na vrijeme skače s broda u more. Ipak, Kong je sada u moru i nalazi se u puno nepovoljnijem položaju od Godzilla koji je zapravo vodozemac. Godzilla sustiže Konga, udara ga. Kong ga uspije malo lupiti nogom i odgurnuti, no Godzilla se vraća i povlači Konga na dno oceana. Elaine dobiva ideju kako će bar malo pomoći Kongu. Traži od kapetana da baci dubinske bombe koje će eksplodirati i dezorientirati Godzillu. Plan je upalio. Godzilla pušta Konga i on uspijeva izaći na površinu. No Kong je ostao totalno bez snage jer bio je jako dugo ispod površine vode, pa Elaine traži od kapetana da ugasi sve mašine i sve strojeve na brodu kako bi Godzilla pomislila da je pobjedila. Čini se da će plan upaliti jer Godzilla se okreće i kad vidi da svi motori na brodu ne radi, pomisli da su svi mrtvi i odustane od daljeg napada. No sad je problem kako završiti put do Antarktika jer ako opet upale motore, Godzilla će to čuti i vratiti se kako bi završio posao. Za to vrijeme, Bernie, Madison i Josh započnju svoju misiju proveli u Apex. Naravno, nakon što je Godzilla napala zgradu sve srušeno, no Madison na kraju pronalazi u podzemlju tajno dizalo koje je ostalo neoštećeno. Spuštaju se čak na 33. razinu ispod zemlje, gdje nalaze na neke transportere. Začuju zaštitara i ulaze u jedan od transportera da se sakriju. Unutra nalaze neka jaja koja su očito dopremljena s otoka Lubanja. U tom trenutku vrata se zaključavaju i počinje njihov put. GPS im kaže da ih odvode u sjedište Apexa u Hong Kongu. Za to vrijeme ekipa koja transportira Konga konačno je stigla na Antarktiku. Ovaj put Konga vuku čeličnom mrežom koju vuku deseci helikoptera. To je jedini način da ga prevezu, a da ih Godzilla ne napadne. Kad se Kong probudio, našao se na potpuno različitom mjestu, gleda šta je ovo oko mene, kakav je to snijeg, vidi ga Gia i kaže mu, ne brini se, sad si na sigurnom, trebaš ući u onaj tamo tunel, tamo ćeš možda naći svoju obitelj. U početku Kong je naravno sumnjičav i ne želi odmah ući u šupljinu, no kad ga Gia još koji put uvjeri, Kong skače i trči u tunel koji ga vodi u šuplju zemlju. Nathan i njegov tim ulaze u antigravitacijsko vozilo koje je razbila firma Apex te slijede gorilu kroz tunel. No u jednom trenutku oni prelaze gravitacijsku barijeru te i Kong i letjelica počinju padati slobodnim padom prema središtu zemlje. Nakon što su tako padali neko vrijeme, Kong se ipak uspjeva uhvatiti za planinu te počinje silaziti. Posada i dalje pada i čini se da će umrijeti, no u zadnjem trenutku, kao što to inače biva u ovakvim filmima, uspijeva i povratiti kontrolu nad letjelicom. Kong trči dok ga tri letjelice slijede. Čini se da on zna gdje treba ići, ali zapravo je prvi put na ovom mjestu. Iz letjelice ljudi promatraju bića koja se ne mogu nigdje vidjeti na površini zemlje. Jedno od krilatih čudovišta napada i ruši brod u kojem se nalaze Elaine i Gia i dok se spremaju proždrijeti putnike, miješa se Kong i sređuje ta bića.
Jedno od tih krila ti nema ni zgrabi za rep, lupi s njom od zemlju, a zatim njeno tijelo iskoristi da zvizne drugu zmiju i tako je obori. Međutim, ta druga zmija koju je zvizno ipak nekako preživjela i zamotala se Kongu oko vrata, pokušava ga zadaviti. No, stiže i Team Delta, bombardira to, Kong se oslobađa, čupa glavu zmiji i pije joj krv. Najeden i napijen, Kong nastavlja svoje putovanje prema središtu šuplje zemlje i u tom trenutku vidimo i neka nova bića koja tu žive i proždiru jedna druge. Za to vrijeme, naš dobro poznati trio koji se sastoji od dvoje tinejdžera i inženjera stiže u Hong Kong. Otkrivaju nekakvu veliku prostoriju ili arenu u kojoj su titani koji su tu dovedeni kako bi se borili. Nekoliko minuta nakon što su stigli, oglašava se alarm koji je najavljuje borbu. U arenu, to jest u veliku prostoriju, ulazi mehanička Godzilla koja će se boriti protiv nekakvog guštera kojeg su doveli s otoka Lubanja. Gušter koji je tu doveden s otoka Lubanja ulazi u prostoriju i vidi troje uljeza te kreće prema njima, no nema sreće jer prije što je dohvatio njih troje, hvata ga za šiju mehanički Godzilla i vuče sebi. Nakon toga mehanički Godzilla lansira svoju zraku radioaktivne energije, a biće, nesposobno da se brani, tijelo mu se raspada, raspolovi se i umire. Ren obavještava Voltera da je sustav kojim upravljaju, to jest mehanički Godzilla, dosegao otprilike 40% svoje snage, no kad dobiju uzorke i šuplje zemlje, to će se puno popraviti i Godzilla, mehanički Godzilla će biti nepobjediv. Kad sve to čuje, Madison zaključi zašto je pravi Godzilla napao postojenje Apexa još tamo u Americi. Za to vrijeme u Americi, otac Marka Madisona prima vijest da je Godzilla promijenio svoju rutu te da se približava Hong Kongu. U međuvremenu, u šupljoj zemlji, Kong vodi tim do planine koja je okružena nekakvom radioaktivnom energijom, te zaključuju da je to središte. Kong zatim otvara neka velika vrata i ulazi unutra, to je zapravo dvorac bivšeg vladara šuplje zemlje. Prostorija je sada prazna, no u njoj se nalazi gomila kostura, to su ostaci rata koji je vođen stotinama godina. Kong od jednog kostura uzima sjekiru, koju uzima kao svoje novo oružje. Letjelice se spuštaju kako bi istražili to mjesto i ekipa vidi Konga kako sjedi na svom novom prijestolju. Za to vrijeme trojac koji se nalazi u Hong Kongu pokušava pobjeći i izaći iz one prostorije te pronalaze Lubanju koja je pripadala Ghidori. Ghidora je bila čudovište koje je Godzilla već davno ubio. Ghidora je imala tri glave koje su mogle telepatski komunicirati. Jedna od te tri glave se nalazi sada u mehaničkom Godzili, a drugu je koristio Ren kako bi kontrolirao mehaničkog Godzilu i tako s njime upravljao telepatski. U međuvremenu, onaj pravi Godzilla od krvi i mesa je stigao u Hong Kong, počeo uništavati sve po redu, frka i panika u gradu, svi se evakuiraju. Vojska kreće u borbu protiv Godzile, a za to vrijeme u onoj pećini Kongova sjekira počinje svijetliti istim onim sjajem kao i Godzilin zadah. Kong stavlja svoje oružje na stijenu i sjekira počinje izvlačiti zračenje iz jezgre. A Godzilla, kao da je osjetio da se nešto događa ispod njega, počinje svojim atomskim dahom dubiti rupu kako bi dospio do šuplje zemlje. U tom trenutku, agenti Apexa koji su na misiji u šupljoj zemlji stavljaju malog robota kako bi uzeli uzorak te energije, te je poslali u Apex. Ren prima tu energiju i kaže, možemo li replicirati. Elaine ih pokuša spriječiti, međutim Maja izjavi da od tog trenutka šuplja zemlja pripada Apexu, te naredi stražarima da uhvate Giju i ostale znanstvenike, no u tom trenutku Kong se pobuni, želi ih spasiti, no osjeti i atomski dah koji Godzilla ispušta s površine zemlje, pa Maja uspijeva pobjeći i ući u jedan transporter. Razvija se borba između prepovijesni čudovišta i ljudi, dok velike ptice napadaju vojnike. Maja ulazi u brod, kaže, već smo dobili što nam treba, bježimo odavde. No u tom trenutku ipak se pojavljuje opet Godzilla, hvata zračni brod svojim golim rukama i nakon što pogleda u njega i vidi da njegova ljubimica Gija ipak nije u tom zračnom brodu, zdrobi ga golim rukama i napravi ogromnu eksploziju. Bum! Nakon toga uzima svoju sjekiru i odlazi na površinu kako bi se suočio s Godzillom. U Hong Kongu, trio konačno uspijeva nekako pobjeći iz postrojenja koje je već razoreno, no uočava ih stražar, javlja znanstvenicima koji ih uhićuju i stavljaju u ćeliju. U međuvremenu, Kong je konačno uspio stići do Hong Konga i spreman je suočiti se sa svojim najvećim neprijateljem. Započinju bitku, no bitka ne počinje dobro za njega. Godzilla ga pokušava pogoditi svojom zrakom smrti, no Godzilla uzvraća udarcem laktom, nakon toga pokušava mu rasporiti čeljust, no ne uspijeva.
Kong uspije udariti Godzilla šakom u lice, nakon toga slijedi udarac nogom i Godzilla je na zemlji. Kong uzima svoju sjekiru i koristi je za obranu od atomskog daha. Te otkriva da je energija koju Godzilla koristi za svoj dah zapravo ista ona energija koja se nalazi u njegovoj sjekiri i kojom se on brani. Godzilla opet napada od gurije Konga od sebe, gura ga u vodu, no Kong uspije zabiti sjekiru u njegovu nogu. Godzilla od gurije sjekiru i zabija je u zgradu. Bez oružja, Kongu preostaje samo da pobjegne, bježi od Godzile sa zgrade na zgradu, pokušava pobjeći, no ipak je pogođen u leđa i pada u vodu. U grad stižu Nathan i njegov tim i odmah upadaju u središte borbe, prvo mora izbjeći Konga, a nakon toga i Godzilin smrtonosni dah. Kong, iako ozlijeđen, uspjeva iščupati vrh zgrade, koristi ga kao štit da ga Godzilla ne pogodi svojim dahom, uzima i svoju sjekiru, skače na Godzilu i mlatne ga sjekirom u glavu. Oboje padaju i pritom uništavaju nekoliko zgrada. Za to vrijeme, trojac je odveden u središte Apexa, dočekuje ih Walter Simmons i odvodi u sobu kako bi vidjeli njegovo remek djelo. Njegov mehanički Godzilla će poraziti pravo Godzilu i tako postati alfa čudovište i pomoći ljudima da povrate vlast na zemlji. Ipak, bitka vani još uvijek nije gotova, Kong skače na leđa Godzili, udara ga par puta po glavi, no Godzilla se okreće i ugriza ga za ruku. Kong je sve slabiji i nema više snage odupriti se Godzili, pokušava pobjeći i u povlačenje udara par puta Godzilu, no bitka je uzaludna jer Godzilla je očito jači. Koristi svoje panđe i Kongu razdere utrobu, a nakon toga mu počinje gnječiti prsa. Kong više nema snage za borbu, a Godzilla urlikne i potvrdi se kao alfa čudovište. Kong se pokušava nastaviti boriti, no nema snage, pa Godzilla odlazi od njega. Kong ustaje, pokušava poći za njim, ali tijelo ga izdaje. Ruši se u nesvijest, dok Godzilla kreće prema idućem protivniku. Dok Ren pokušava pokrenuti mehaničkog Godzilu, dolazi do pada sustava i on više ne kontrolira mehaničkog Godzilu, već taj Godzilla slijedi svoje vlastite instinkte, a prva operacija mu je da uništi ono koji ga kontrolira. Uništava kontrolnu sobu, ubija obojicu muškaraca i izlazi van iz objekta. Mehanički Godzilla usput koristi priliku da uništi veći dio grada Hong Konga, zašto ne, to je za dobrobit filma, i nakon toga ugleda pravo Godzilu, alfa čudovište, i počinje ga bombardirati. Njih dvojice se upuštaju u smrtonosnu bitku, a kako bi spriječio potpuno uništenje grada, Nathan pokušava saznati lozinku da isključi mehaničkog Godzilu. Za to vrijeme, dok se Godzilla bori protiv svoje mehaničke verzije, Gia primijeti da Kongovo srce više ne kuca i Nathan predlaže korištenje električnog uređaja iz svog transportera kako bi pokrenuo njegovo srce. Cijelo to vrijeme traje bitka između Godzile i mehaničkog Godzile. Onaj pravi Godzilla dobiva dobre batine, te mehanički Godzilla ga uhvati za rep i lansira ga preko zgrada. Činjenica da će Godzilla biti poražen. Godzilla je upravo poražen, a Nathan spušta svoj transporter na Kongova prsa i programira ga da ispusti u njega svoje električno pražnjenje. Nakon toga bježi, no eksplozija ga ipak zahvati. Kong se diže, iako je dezorijentiran. Prilazi mu Gia i moli ga da pomogne Godzili. Kongu ništa nije jasno, ali Gia mu kaže da Godzilla nije neprijatelj, već je to onaj mehanički stroj. Jer da Apex nije napravio taj mehanički stroj, Godzilla nikad ne bi napadao. Kong namješta svoje rame, juri na bojno polje, te skače na robota kao što je prije skakao na Godzilu. U tom trenutku dva bivša suparnika se ujedinjuju kako bi uništili pravog neprijatelja. Drže robota za ruke, te ga zabijaju u zgradu, a Kong mu nakon toga zabija par udaraca u glavu i u tijelo. Ipak, stroj napada Godzilu, te ga zabija u zemlju. Stroj zapravo ne želi napasti Konga, već Godzilu želi postati alfa čudovište. Kong udara par puta sjekirom, a stroj mu želi svojim repom probušiti lubanju. Za to vrijeme, u kontrolnoj sobi, Josh nikako ne može naći lozinku da uništi mehaničkog Godzilu, pa koristi piće da izazove kratki spoj u uređaju. Na taj način je mehanički Godzilla oslabljen, a Kong ga opet pokušava uništiti. Godzilla koristi svoj atomski dah da naputi Kongovu sjekiru i Kong s tako napunjenom sjekirom par puta lupa po mehaničkom Godzili i odsjeca mu udove, a na kraju ga totalno uništava. U tom trenutku Kong, potpuno iscrpljen, sjeda na zemlju, a dolazi Madison i grli se sa svojim ocem. Iznenada, ustaje Godzilla, Kong se sprema za još jednu bitku, no na njegovo iznenađenje Godzilla se ne želi boriti. Bilo mu je dovoljno da se potvrdi kao alfa čudovište. Okreće se i odlazi, a Kong baca svoju sjekiru. Nakon par mjeseci napravili su novu nadzornu stanicu u šupljoj zemlji, pa su na taj način Elaine,
Gia i Nathan mogli ostati blizu Konga dok je on vladao unutrašnjošću planeta, a Godzilla je nastavio nadzirati površinu. Tako je završila kolosalna bitka Titana.